Imao sam tu sreću da radim taj subotički festival kada je pekička patka nastupila. Tada se ono sve bilo, sve to bilo statično. Ako se krećeš, to se mogu mogo eventualno telom da se krećeš, da ti nešto da trčiš po bini i kad se pojavio čonta i počeo, ne znam, Šljiva, tako? Jeste belošljiva, da. Da, Šljiva i počne da skače. I sad režiser Johan Ristić stop na probirka, stop! I kaže čonti, momak, ne možeš ti da skačeš tako. Kaže on, on kako? To je punk, je ja Kaže, pa ne može tebe kamerven, ven stano s kamerom gore, dole, gore, dole. Kaže, Oni su naučili postave, svetlo se upala je normalno, nije bilo lajšno nego belo svetlo, to se ispoliva, tamo su dva fikusa, četiri palme na, na sceni i svi se tu pojave, nešto sviraju, ali je bilo dobro što je bilo lajšno.